Ne gledaj mi upijat, prvi je dugometražni film redateljice Hane Jušić, autorice nekoliko zapaženih kratkometražnih igranih filmova. Sinoć na riječkoj premijeri održanoj večer nakon Zagrebačke bila i sama redateljica te glumci Mija Petričević, Zlatko Burić i Karlo Brbić te montažer filma Jan Klemše. Film se bavi odrastanjem i obiteljskim odnosima, a redateljica Hana Jušić film je snimila po svom vlastitom scenariju. Nekako mi je bilo najlakše govoriti o okvirima obitelji, jer je to nešto što dobro znam. Imala sam osjećaj da film o nekako međuljudskim odnosima mi je najlakše prikazati kroz ljude koji su osuđeni jedan na druge, koji moraju se voljeti na neki način, i ta tema me jako intrigirala. Ta prisilnost obitelji. U središtu priče lik Marijane, čija se svakodnevnica vrti oko njezine obitelji koja živi u malom stanu. Otac je bolestan, majka neodgovorna, brat lijen. Marijana radi dva posla kako bi održala obitelj. Marijana je zapravo snažan lik, ona na prvi pogled nije snažna, možda ja sam stalno se bojala da ne upadnem u zamku da Marijana postane žrtva kao kojom njena obitelj ono čisti pod, ali nikako. Mislim da je Mija jako pridonijela svojom karizmom da Marijana ne bude takav lik. I ona je neko koja je frajerica zapravo i koja traži svoje mjesto pod suncem. Nekako sam ja uspjela na svoj način iznijeti taj lik. Mislim, Marijana je spoj svega, svih nas, ja mislim, koji su radili na tom filmu. Zanimljivo je da se Mija Petričević nikad ranije nije bavila glumom. Miju sam zapravo spazila na plaži i onda sam ju tjedan dana vrebala, da ona toga nije bila ni svjesna. I na kraju sam i zadnji dan kad sam skužila da ona odlazi s ljetovanja, ona i njen dečko, sam je prišla i pitala hoće li doći u Zagreb na casting i eto. U ulozi dominantnog oca koji doživi moždani udar i ostane prikovan uz krevet našao se Zlatko Burić. Kaže, uživo je raditi na snimanju. Ovom filmu je jedno od najugodnijih iskustva u moje sada već bogatoj karijeri filmskog glumca. Zato što od prvog trenutka kad sam pročitao scenarij sam bio kao ribica zakačen na priču, to mi se bilo svidjelo. Prije same premijere u Hrvatskoj film je dobio nekoliko nagrada na međunarodnim festivalima u Veneciji, Varšavi i Tokiju. Jako me raduje, naravno, to je super stvari. Mislim, raduje me to da se ljudima koji su izvan Hrvatske, koji su neki stranci koje ne poznaju, koji ne znaju ništa o mene ni o nama, što im se film, da je doprije do njih, da su ga razumjeli, da im se sviđa. Sinoćnja premijera filma Ne gledaj mi u pijat održana je u sklopu programa 14. Zagreb Film Festivala. U Art Kinu na repertuaru je do 22. studenog.